dirigentskom palicom Nermina Hadži Ahmetovića tri kola ne zna za poraz. Ovaj put savladana je momčad Rudara iz Breze rezultatom 3:0. Rudar je na Grbavicu došao bez svog dugogodišnjeg kormilara Nermina Bukve, a na klupi Brezana ovaj put sjedio je Zakir Čolan. Zeleno-bijeli su u meč ušli sa velikim ambicijama, ohrabreni kup pobjedom nad Toškom od 4:1. Susret je protekao u dva različita poluvremena. U prvom igra bez pravih akcija u kojoj se može izdvojiti šansa domaćih. Iz 22. minute akteri su bili Repuh, Smiječanin i za kraj Tulković. Gol spašava Frljak. Bordo tim u vodstvo dolazi pred kraj prvog dijela igre. U akciji su učestvovali Uščuplić, Turković, a Herco se upisuje u listu strijelaca. U nastavku dinamičniji nogomet sa dosta lijepih akcija u kojima prednjače Sarajlije. Dobra igra je i krunisana zgodicima. U 51. minuti Herco pada u 16-tercu gostiju, a sudija Alić pokazuje na bijelu tačku. Siguran realizator je Dženan Uščuplić. Konačan rezultat susreta Sarajevo Rudar Breza 3:0 postavio je Smiječanin iz kombinacije u kojoj su učestvovali Repuh i Uščuplić. Do kraja meča domaćini stvaraju još par prilika, ali bez konačne realizacije. Gledaoci njih oko 2000 burnim aplauzom su sa terena ispratili ekipu Sarajeva, koja dobrim igrama nagovještava prodor ka gornjem dijelu prvoligaške tabele.